Najstrože čuvana operacija Dijane Hrkalović, akcija Ankara razotkrivena. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Zelena šljiva. Šefica Kavčana izdejstvovala je da Turska izruči Srbiji jednog od vođa škaljaraca Jovana Vukotića, koji je potom samo srećom izbjegao trovanje u zatvoru. Bivša državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović u saradnji sa visokopozicioniranim policajcima Mila Đukanovića izdejstvovala je izručenje Jovana Vukotića Srbiji, gde je jedan od vođa škaljarskog klana trebalo da bude ubijen. Podsjetimo, Hrkalovićeva je bila praktično šef kavačkog klana, odnosno srpskog ogranka sa Veljkom Belivukom i Markom Miljkovićem na čelu, a jedan od njenih ključnih zadataka je bio čišćenje viđenih škaljaraca, da bi njeni puleni potpuno preuzeli narkotržište. Vukotić je čak 3 puta izbjegao smrt, a Kavčani je krivio za smrt oca i brata. Kao neko koji je bio jak igrač u podzemlju, a drugo osnovno tužilaštvo u Beogradu ga je teretilo samo za falsifikovanje pasoša, Dijana je smislila plan koji je sprovela zajedno sa Milovim čovekom od poverenja, Enesom Bakovićem, pomoćnikom direktora uprave policije, otkriva naš izvor. Crnogorskog bosa su Turci uhapsili avgusta 2018. godine i Srbija i Crna Gora su ekspresno poslale zahtev za izručenje, a pomenuti dvojac je na poziv turskog pravosuđa potom otputovao za Ankaru da bi te zahteve obrazložio. Šta se tamo izdešavalo i kako je ovaj Kotoranin, umjesto da bude izručen Podgorici, ipak završio u Srbiji, u kojoj je u zatvoru ležao 15 meseci, malo kome je tad bilo jasno. Mnogi su to pripisivali pregovaračkim sposobnostima državne sekretarke, jer su optužbe protiv Vukotića u Crnoj Gori bile znatno teže nego one zašto ga je teretilo srpsko pravosuđe, navodi naš sagovornik iz bezbedonosnih struktura. Juna 2008. godine, u Dobroti, na njegov BMW ispaljeno je nekoliko hitaca, ali ga ni jedan nije pogodio. Decembra 2019. godine, pokušaj trovanja cijanidom u centralnom zatvoru. Oktobra 2020. godine, ispred stanice policije u Kotoru, njegovo obezbeđenje razoružalo je Petra Mujovića, koji ga je čekao u zasedi. Decembra 2020. godine u Kotoru, uhapšen Marko Zorić iz Nikšićkog ogranka kavačkog klana. Kod njega je pronađen pištolj sa izbrušenim brojevima. To su bila 4 puta kada su Vukotića vrbovali. Tek pošto je počelo da se odmotava klupko zlodela Dijane Hrkalović, istražni organi su došli do podataka da su put u Ankaru brižljivo isplanirali zaštitnici Kavčana, tačnije odmetnuti centri moći u Beogradu i Đukanovićeva vlast u Podgorici. Da je u pitanju pakleni plan, sumnjao je i Vukotićev otac Veselin, koji je ubijen u aprilu 2019. godine. Crna Gora se odrekla svog državljanina i predala ga drugoj državi. Srbija je poslala specijalni avion da ga nekoliko sati posle hapšenja praktično kidnapuju i dovedu u Beograd, iako praktično nema nikakav prekršaj, naveo je Veselin u izjavi podgoričkim medijima. Tadašnji ministar policije Nebojša Stefanović javnosti nije dao objašnjenje o izručenju. Ono što mogu da vam kažem jeste da je ovo lice uhapšeno u Turskoj, da je proterano iz Turske, da je proterano u Republiku Srbiju, da je u Republici Srbiji u toku krivični postupak protiv ovog lica, a za ovim licem traga i Grčka, zbog sumnje da je švercovao, odnosno da je bio u lancu trgovine 135 kg kokaina, naveo je tada Stefanović. Vukotić je uskoro prebačen u centralni zatvor u Beogradu, čime je odrađen samo jedan deo plana Dijane Hrkalović. Sledio je najteži, likvidacija. Kavčani i njihovi politički pokrovitelji čekali su pogodan trenutak da uklone krvnog neprijatelja. Nisu žurili,
Hteli su da to bude izvedeno bez greške. Pokušavali su da svoje ljude ubace u zatvor, ali im se to izjalovilo, pa su početkom decembra 2019. godine odlučili da cijanidom otruju Vukotića. Samo zahvaljujući pukoj sreći, oprezu i instinktu Vukotićeve supruge, plan je propao, a četvorica direktnih izvršilaca atentata su pohapšena. Dijana je tada već bila smenjena sa mesta državnog sekretara MUP-a, ali je i dalje bila na vezi sa svojim saradnicima iz kriminalnog klana Radoja Zvicera i Velje Nevolje. Nedugo posle toga Vukotić je izručen Crnoj Gori, zaključuje naš izvor. Pokušaj trovanja cijanidom je propao jer je Maša Mišić, nevenčana Vukotićeva supruga, posumnjala kada su navodni policajci zaustavili taksi u kom je bila i tražili da pretresu njene stvari, tačnije da u hranu koju je nosila mužu ubace otrov. Ona je bila na putu ka restoranu da bi uzela ranije poručen ručak i odnela ga u pritvor jer se Vukotić plašio da ga kavčani ne otruju i nije želeo da jede hranu koja se sprema u zatvoru. Predstavljajući se kao policajci, pretresli su Mašu, ali ona u tom trenutku kod sebe nije imala hranu, već garderobu. Zatražili su da provere šta se nalazi u paketu namenjenom Vukotiću, ali je njoj to bilo sumnjivo. Odmah je prijavila nadležnima i usledilo je hapšenje. Osim lažnih policijskih prsluka sa oznakama Uprave kriminalističke policije, kačketa i policijske značke, koja je ukradena još 2006. godine, kod njih je nađeno i oružje. U GPK automobila u kom su uhapšeni nađen je slanik u kom se nalazio cijanid. Uloga Enesa Bakovića i bliskost sa kavčanima otkriveni su tek nedavno kada je smenjen sa funkcije pomoćnika direktora policije Crne Gore. Naime, Dritan Abazović, koordinator svih službi bezbednosti, izjavio je da je zabrana ulaska Belivuku i Miljkoviću u Crnu Goru skinuta po Bakovićevom naređenju. Također i dvojica inspektora koja su zbog toga uhapšena, branila su se da su naređenje dobili od OZGO, a sve je potvrdio i jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević. Ne treba nam Poaro, uhapšeni inspektori treba da kažu da su dobili naređenje od Enesa Bakovića. Onda kad se uhapsi Enes, onda kaže da je njemu to naredio Zoran Lazović, tadašnji direktor policije. A onda Zoki, kog ne smeju da hapse, da kaže koga je zvao iz Srbije da se skine zabrana Belivuku. Ista sudbina kao Vukotićeva bila je namenjena i Filipu Koraću, desnoj ruci jednog od vođe škaljaraca Luke Bojovića. Naime, Hrkalovićeva je izdejstvovala da se protiv njega povuče Interpolova poternica da bi ga namamila u Srbiju, gde bi bio likvidiran. Ta akcija je nosila naziv Kapitalac, a usledila je posle saslušanja u Upravi kriminalističke policije. Unapred, instruisani inspektori su pokušavali da pritisnu Koraća da bi nešto izvukli iz njega, ali ništa nisu saznali, što im i nije bio glavni cilj. Kada je škaljarac krenuo nazad, Dijana je naredila da ga prate dvoja kola sa policajcima u civilu, a iza njih je išao i jedan auto u kom su bili Veljini ljudi. Oni su čekali da se policajci povuku da bi stupili u akciju, ali je tada došlo do obrta zahvaljujući snalažljivosti Koraća, koji je uočio da ga prate i na autoputu zamenio vozilo, tako da je izbegao ovu zamku, otkrivaju naši izvori. Hronologija. Hapšenje Vukotića u Turskoj. I Srbija i Crna Gora ekspresno šalju zahteve za izručenje. Dijana Hrkalović u ime Srbije i Enes Baković u ime Crne Gore putuju u Ankaru da obrazlože zahteve. Na opšte iznenađenje Turska izručuje Vukotića Srbiji, mada se u Crnoj Gori tereti za teže krivično delo. Vukotić pukom srećom izbegava pokušaj ubistva cijanidom u centralnom zatvoru. Beograd ga izručuje Podgorici,
posle toga sledi pad Belivukove grupe i Hrkalovićke.